Poštovani gledatelji, kako smo i najavili, gost dnevnika je predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik. Gospodine Dodik, dobro vam večer i lijep pozdrav iz Sarajeva. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Evo, gospodine Dodik, odmah konkretno, jeste li zadovoljni izbornim rezultatima SNSD-a i vaših koalicijonih partnera DNS-a i SP-a, odnosno, da budem konkretna, jeste li očekivali ovako tijestu utrku? Naravno, poslije 9 godina vršenja izvršne vlasti i svega ovoga što smo mogli da preživimo kao objektivni izazov kroz globalnu krizu, poplave i sve ostalo, naravno da odnos prema aktuelnoj vlasti uvijek je naravno težak. Izbori koje smo ušli, ušli smo sa vjerom da možemo da pobjedimo, a nismo postavljali sebi neke visoke ciljeve, naravno u pogledu ponavljanja rezultata. Svi smo bili svjesni da će malo rezultat biti slabiji, ali bili smo sigurni svi u pobjedu SNSD-a, što se naravno i desilo. I bili smo sigurni u pobjede, moje pobjede za predsjednika Republike i gospođe Željke Cvijanović. Nažalost, koliko vidim, još uvijek to nije potvrđeno, ali definitivno očigledno je da gospodin Ivanić na toj poziciji prošao. I to umanjuje našu radost za sve ukupne rezultate koje smo imali, ali svakako činjenica da SNSD zajedno sa koalicijnim partnerima može da formira vlast na nivou Republike Srpske, gotovo ne treba ići nikoga drugoga, govori o tome da se povjerenje naroda u ovu vlast apsolutno pokazalo i da svi napori različitih snaga, prije svega opozicije koja je fingirala neko udruživanje, pa preko direktnog uplitanja američke ambasade u izborni proces napadom na aktuelnu vlast, pa do raznih nevladinih organizacija koje su opet od britanske, američke i drugih ambasada direktno finansirane da bi rušili postojeći poredak, pa do svih drugih faktora globalne krize, pa do, evo rekao sam, poplava i svega ovo što nas je desilo. Na našoj strani je bilo samo naše uvjerenje da smo radili korektno, pošteno i u datim okolnostima učinili maksimalno moguće. I raduje me što su ljudi to razumijeli i dali podršku SNSD-u na republičkom nivou. A što se tiče nivova Bosne i Hercegovine, mi dalje ostajemo vodeća partija iz Republike Srpske. I u tom pogledu imam najveći broj poslanika. Što se tiče nekoga opozicionog slavlja u Republike Srpskoj, treba reći da na listi SDS-a nisu samo bili oni, nego bilo još dvije političke partije koje su ukupno dobile 3 nova mandata, od ukupno 24. Tako da uzmete da je rast SDS-a realno bio samo 2 nova poslanička mjesta. Govori o tome da oni nisu imali šansu za veći prodor i oni su se pokazali kao i dokazali se kao gubitnici svih ovih političkih procesa. Spomenuli ste ulogu međunarodne zajednice, među ostalim, kada je u pitanju ovakav izbornih rezultat. Ima li krivnje i SNSD-a? Naravno da ima i subjektivne slabosti. O njima ćemo se baviti nakon formiranja organa vlasti na nivou Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Naravno da je SNSD osjetio jedan broj ljudi koji su se zamorili. Mi smo ranije u hodu mijenjali sastav vlade, pa smo promijenili gotovo i predsjednika vlade u prošlom mandatu. Sve smo to činili u nastojanju da SNSD pribavi novu energiju i da se pokaže. Mislim da smo uspjeli u tome. Ne bi uzmao primjer Đukanović, ali u regiji gotovo niko ne uspio ponoviti mandat, a kamoli dobiti 3. mandat povjerenja od naroda. Mi smo to uspjeli. Ne tražimo satisfakcije, ali tražimo da se uvaže neke činjenice, ne da se minimizira. Čuli smo mnoge koji su minimizirali ono što smo mi radili, ali mi smo nesumnjivi pobjednici. I pored toga što smo imali malo slabiji rezultat, mi možemo da formiramo vladu, a po tome se valjda mjeri pobjeda. Opozicija je možda uspjela da dobije neki mandat više, ali ostaje opozicija. I u tom pogledu je to izborni poraz, kako ja to razumijem u demokratskim sistemima, a treba bi neko drugi da to shvati i razumije. Međutim, prema nama se koncentrisala ogromna mržnja određenih struktura i nastojanje da po svaku cijenu dođe do pada, prije svega Milorada Dodika, kasnije SNSD-a. Eto, nažalost, njihovo nije se desilo ni jedno ni drugo. Nastavit ćemo da radimo uvjereni da smo do sada činili najbolji mogući posao. Direktno miješanje gospodina Hila u izborni proces je vidljivo.
gotovo neprimjereno ponašanje jednog američkog diplomate tog kalibra, da se tako direktno miješa u izborni proces. Govori o tome da je on izgubio kompas ovdje i da Bosna i Hercegovina nikakva država. Ona bi morala da otkaže gostoprimstvo takvim ljudima koji se bezočno miješaju unutrašnje stvari, a pogotovo izborni proces u određenih zemalja. Mogli smo da vidimo jednu gotovo komičnu priču od prije dva dana britanskog ministra koji piše kolumne o tome šta mi trebamo ovdje da uradimo i upućuje nas na to da se ubrzaju evropske integracije, a koliko vidim njegova zemlja i njegova vlada sve čini da izađe iz te Evropske unije. Dakle, to miješanje i nametanje svoje pameti nama ovdje konačno bi trebalo da prestane. Ja mislim da Bosna i Hercegovina, ako ima ikakvu šansu, jedinu šansu može da vidi u svom unutrašnjem dogovoru bez mešetarenja stranaca. To se naravno odnosi i na recimo situaciju u kojoj smo, i to ljudi iz vlasti znaju, užasno izloženi pritiscima Evropske unije da prihvatimo da Hrvatska u Bosni i Hercegovini izvozi robe po CEFTA uslovima, to znači bez carina, a da roba iz Bosni i Hercegovine sa Hrvatska ulazi po EU uslovima, to znači sa carinom. A kasnije nam dođu ovdje i govore nam o tom kako nam žele dobro i kako oni jedini imaju neku istinu nama. Ovo je poraz međunarodne politike ovdje. Nažalost, međunarodni faktori ovdje imaju svoje favorite. Oni su nesumnjivo bili na strani opozicije koja je ostala opozicija. Jedini međunarodni favorit koji se tako podržavao je Mladen Ivanić koji je prošao. Svi drugi su propali, kao što je Fakrudin Radončić koga je podržavala nesumnjivo međunarodna zajednica, evo pobjedio Bakir Izetbegović. Raguža se podržavala u Hrvatskom nacionalnom bloku i on isto tako poražen, pobjedio Čović. Podržavali se Ognjena Tadića ovdje u Republici Srpskoj i pobjedio Milorad Dodik. Prema tome, taj međunarodni intervencionizam se pokazao veoma neuspješni. I niko ne može očekivati da će oni biti blagonaklono prihvaćeni od strane novih struktura vlasti u Bosni i Hercegovini sa svojim ponudama. Dakle, ja ću, kada se obznane rezultati kao predsjednik partije Republike, u nastojanju da riješimo neke pitanja koje ja razumijem da jesu racionalne, kao što je recimo Sejdić Finci i mehanizam koordinacije i time ponudimo Evropu, evo, naš politički dogovor u tome da se dođe do statusa kandidata i da se prekine ta vrsta priče omalovažavanja napora koji se ovdje čine. Dakle, Sejdić Finci mehanizam koordinacije razumije kao nesumnjivi uslov za evropski put. Vidjet ćemo da li će Evropa održati tu vrstu priče, obećanja koje je dala kada se u Bosni i Hercegovini završe ta dva pitanja. Ja vjerujem da mogu. I da i sada bošnjačka politička strana mora da više uvaži zahtjeve Hrvata za pozicioniranje njihovih prava. I na kraju krajeva to bi bilo i fair. Ako Bošnjaci u političkom smislu ne misle majorizirati Hrvate, onda im trebaju obezbediti rješenja za Sejdić Finci koje omogućavaju njihovu stabilnu poziciju u tom izbornom procesu. I na taj način možemo da rješavamo. Sa strane Republike Srpske ni ranije nije bilo problema oko tog odgovora za Sejdić Finci. Mehanizam koordinacije je ostao i zapeo samo na jednom pitanju, a to je što je federalna vlada i kantonalna vlasti nisu mogli da dogovore spoj na tim evropskim pitanjima. Dakle, i to pitanje kad razrišimo, cijenim da je to nije mnogo, možemo da ponudimo Evropi, kažem, evo, mi možemo da budemo kandidat, da vidimo na koji način krećete sada prema nama. Dosta je više tih predavanja, tipa, otprilike, eto, mi nismo ništa uradili, Evropa svih godina sve gore i gore prolazi i sve je teže i ne osjeća se na svoje probleme, a nama ovdje, one pokušavaju od nas da održe ovdje eksperiment. Bošnjaci u političkom smislu moraju da shvate da pobjegnu iz te pozicije eksperimentisanja međunarodnog faktora i da se bezočno zagrabe za neke međunarodne pozicije ili pojedince koji bi navodno trebali njima da riješi. Naravno, to više nije moguće. Adrese za rješenje u Bosni i Hercegovini su Bakir Izetbegović, Dragan Čović i Milorad Dodik. Ja vjerujem da mi možemo da napravimo određeni dogovor i da u ovom smislu Sejdić Finci i mehanizam koordinacije ponudimo Evropi priču o statusu kandidata. U tom pogledu, mislim da ne bi trebali opterećivati našim političkim zahtjevima ništa više drugo. I da sve drugo moralo bi da ostavimo i kasnije rješavamo hod. Animoziteti, sve ono što postoji kao realno ovdje, stanje stvari, moraju da ustupe mjesto jednom racionalnom dogovoru na ovim pitanjima. A znači, što se tiče Sejdić Finci, ja ću ponoviti, pozicija mene i Republike Srpske se odnosi isključivo na to da mijenjamo riječ Srbin i stavimo riječ jedan i time zadovoljimo presudu
iz Strasbura. A što se tiče koordinacije, mehanizam koordinacije, Republika Srpska je prihvatila i usaglašeni mehanizam koordinacije na koji je dala saglasnosti neki predstavnici Evropske unije. Dakle, ostalo je da se riješi ovaj problem na nivou federalni nivo i kantonalni nivo i mi imamo određeni pomak i jednu novu dinamiku ako neko želi u Bosni i Hercegovini. S druge strane, bit će veoma važno da se odbranimo od ovog novog naleta koji bi mogao da uništi realnu privredu ovdje u Bosni i Hercegovini. A to je činjenica, recimo, da određene robe sada ne mogu da putuju u Rusiju i da sada Evropska unija za proizvođače tih roba plaća velike subvencije i bukvalno i pokriva troškove njihove proizvodnje, tako da njihovu proizvodnju za tržište pojeftinjuje. I već primjećujemo ogroman priliv roba koje su daleko jeftinije nego roba ovdje u Republici, odnosno u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj, i to može da ugrozi našu realnu proizvodnju i da dovede nas u poziciju da gubimo nova radna mjesta, da gubimo radna mjesta, ne samo da otvaramo nova radna mjesta. Nije Europa baš tako svjetlo mjesto koje baš vodi računa samo nama, nego moramo da se vodimo našim interesima kako bi sačuvali naše realne proizvodnje i onemogućili, recimo, da njihovi proizvođači imaju maksimalne subvencije, da naši proizvođači nemaju ništa. I u goloj tržišnoj utakmici oni su poraženi, svakako. Onda je izgubljena i realna perspektiva same privrede Bosne i Hercegovine u cjelini. Ako se ne budemo tim pitanjima bavili, čabe iluzije o svemu što se ovdje pominjali razni međunarodni mešetari, velika zabrinost Pedija Ždauna, tog jednog klovna koji je ovdje zaradio nekoliko miliona eura, sada ugodno živi u svojoj zemlji, napravio je mnoga rješenja koja su nisu provodiva, zaglavio Bosnu i Hercegovinu glib iz koga se ne može izaći i još uvijek poneko iz Sarajeva misli da on dobro došao da daje savjet. Na taj način nema izgradnje Bosne i Hercegovine. Gospodine Dodik, evo, kazali ste između ostalog koji bi trebali biti neki od prioriteta. Idemo se sad baviti formiranjem vlasti i kako to doći do toga da se to može isprovesti. Dakle, pošto je skoro izvjesno da ćete ponovno biti predsjednik Republike Srpske, krećemo od tog nivoa, kome ćete povjeriti mandat da sastavi novu vladu? Dakle, hoće li mandatar biti iz SNSD-a ili DNS-a, kako se moglo čuti da zahtijevaju? Pa, mi imamo naš dogovor o tome da ostanemo zajednička koalicija i partneri i u tom pogledu čekamo zvanične rezultate, nakon toga ćemo sjesti. Nije bilo razgovora o tome, to naravno nije samo moja privatna odluka, nego i naravno dogovor koalicijnih partnera. Razgovaralo se o tome ranijem periodu o DNS-u i mogućnost da vam daju određenog kandidata. Ja ne bježim čak ni od toga, ali mislim da mora se zaista voditi računa o tome da to bude osoba koja može da nosi teret te funkcije, pogotovo u narednih godina. SNSD ima svoje kandidate za predsjednika vlade Republike Srpske i ako dođe u poziciju u koalicijnim dogovorima, naravno da ćemo mi to ime saopštiti. Kako vidite raspad situacije kada je u pitanju formiranje vijeća ministara? Hoćemo li imati situaciju sličnu formiranju iz 2010. godine ili će to ići puno brže? Pa mislim da ne bi trebalo da bude. Osnovni problem, znači, tog zastoja u ranijem periodu bio je pozicija Hrvata. Intervencionizam međunarodne zajednice, OHR-a, INSKA i ostali koji su napravili gotovo karikaturu od vlasti u federaciji je dovela do zastoja. I tako je trajalo godinu i po dana formiranje te savjeta ministara. Moram prije svega da kažem da savjet ministara nije vlada, a to je savjet ministara koji se sastavlja, ne bira. Dakle, sastavlja se tako što po ustavu predviđene pozicije predlože određeni ustavni predlagači i na taj način on se sastavi i samo se verifikuje na predstavničkom domu parlamentarne skupštine. I u tom pogledu treba voditi računa o tome. Dakle, ne bi trebalo da jedni drugima biramo članove savjeta ministara, nego naprosto da se dogovori koncept o tome ko učestvuje u savjetu ministara, a oni koji su u tome učestvuju, oni će predložiti određene kandidate. U svakom slučaju, ono što je nesumnjivo i dio nekoga dogovora jeste da Bošnjak bi trebao da bude predsjedavajući savjeta ministara u ovom mandatu i mislim da o tome postoji konsenzus gotovo svih učesnika i znani i neznani oko formiranja i sastava savjeta ministara. A ono što sam uvjeren da će SNSD biti dio te strukture, mi smo, dakle, u dugom i dugoročnom političkom partnerstvu sa HDZ-om i gospodinom Čovićem
i u tom pogledu mislim da ćemo u idućoj sedmici i formalizovati našu saradnju i u narednom vremenu. Tako da priča o tome kako će neko treći birati HDZ ili SNSD će se potpuno promijeniti i doći se u poziciju da će blok SNSD i HDZ naravno čekati raspis situacije kod bošnjačkog biračkog političkog tijela i naravno prihvatiti one koji imaju snagu i većinu, naravno uz dogovor o određenim principima i načinu na koji će se to formirati. Dakle, ne bi trebalo da to traje dugo, ali treba primijetiti da bez obzira na sve i prateći ono što su neki relevantni mogući partneri o tome govorili, dakle, pokušat će se naći jedna povezanost vlasti na različitim nivou od kantona, federacije pa do savjeta ministara, odnosno zajedničkog nivoa. Dakle, treba odmah primijetiti da će biti veoma kompleksno formirati vlast na strukturi federacije i da će to i predodrediti, naravno, sastav i partnere na nivou, dakle, savjeta ministara. Ja sam, dakle, uvjeren i naravno nisam ovo dogovorio sa gospodinom Čovićem, ali sam uvjeren da HDZ i SNSD su nezaobilazni faktor u formiranju savjeta ministara. Dakle, iduće sedmice ćemo imati taj sastanak, polovinom iduće sedmice sa HDZ-om i mislim da ćemo se oko svega toga veoma jasno dogovoriti. Evo jedan mogući novi koncept. Dakle, vaš suradnik Igor Radojičić nedavno je rekao da bi možda bilo dobro da ministri iz SNSD-a sudjeluju u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, a ministri iz SDA u vladi Republike Srpske. Što vi mislite o tome? Pa to nije prvi put, to je bilo i ranije kad sam ja bio predsjednik vlade. Pokojni gospodin Omer Branković je bio ministar SDA u vladi koji sam bio predsjednik u Republike Srpske. Sve zavisi naravno od dogovora. To podrazumijevalo paritet. Mi sa HDZ-om imamo dugogodišnji dogovor da jedno mjesto, bez obzira što HDZ ne participira u parlamentu Republike Srpske, mi smo i u prošlom mandatu njima obezbedili jedno mjesto ministarsko na poziciji ministra za izbjeglice. I uvjeren sam da ćemo i to učiniti i sada. Dakle, mi smo spremni HDZ-u da primarno obezbedimo jedno mjesto u vladi Republike Srpske, uz naravno paritet da HDZ u svojoj kvoti obezbedi za nas iz SNSD-a jedno mjesto u vijeću ministara. Tamo je tri ministra Srbina. Lošim rezultatom SDP-a mislim da se stvaraju mogućnosti da to bude relaksirano, a ukoliko to želi čak i SDA, možemo razgovarati o tome da mi jedno ministarsko mjesto ustupimo SDA-u, a oni svoje kvote da nama daju za još jedno mjesto koje pripadaju Srbiji. Evo, kada smo kod Republike Srpske, dakle, kako komentirate rezultate koalicije Domovina i kakvu bi ulogu mogla imati i kada je u pitanju formiranje vlasti, ali i buduće djelovanje? To je već vidjeno u Republike Srpskoj. SDA je bilježi periode kada je imao i veći broj poslanika u parlamentu Republike Srpske. Ovo se možda malo dešava neka rehabilitacija, provedena je jedna žestoka propaganda i mislim da su animirani ljudi u osjetu da glasaju. Naravno, to je legitimno, niko ne kaže da nije. Naravno, njihovo prisustvo u Bošnjaka u parlamentu Republike Srpske je zagarantovano Ustavom Republike Srpske i bez obzira recimo da nije bio ni jedan od izabranih poslanika direktno ili ovako u osjetu, parlament Republike Srpske mora obezbediti 4 mjesta za predstavnike bošnjačkog naroda. U tom pogledu, ta ustavna pozicija bi se, i u prošlom mandatu je to tako bilo, a nisu imali dovoljno, pa se biralo naknadno metodologijom koja je ranije poznata. Sada se zna da već ta struktura bošnjačka ima 4 poslanička mjesta, uz neke kalkulacije o mogućem 5. ili ne znam nijakom. U svakom slučaju, njihovo prisustvo je potpuno legitimno u parlamentu Republike Srpske. I mi smo i ranije radili s njima i mislim da smo imali jedan period dobre saradnje gdje smo u Republici Srpskoj rješavali neka pitanja. Naravno da su ostala neka nerješena, ali isto tako i poziciju da
smo gore na nivou Bosne i Hercegovine krenuli zajednički u savjet ministara SDA, a kasnije raskolom SDA i SDP-a naravno došlo je do nove strukture savjeta ministara. U svakom slučaju, mi smo spremni da sarađujemo sa svima ako poštuju Ustav Republike Srpske, zakone Republike Srpske, institucije Republike Srpske, i u tom pogledu je i činjenica da recimo na mjestu predsjednik Republike Srpske ima dva potpredsjednika, jednog Bošnjaka, jednog Hrvata, i da evo, iz SDA dolazi potpredsjednik Republike Srpske ovaj put. Na početku sam vas pitala da komentirate rezultate izbora u Republici Srpskoj. Evo sad, jeste li iznenađeni izbornim rezultatima konkretno u federaciji? Dakle, prije svega mislim na pad podrške SDP-u, odnosno trijumf SDA, HDZ, Bosne i Hercegovine i rast podrške Demokratskoj fronti i Savezu za bolju budućnost. Pa ne moram ja to da komentarišem. Mogu da kažem da SNSD na prostoru Livanjskog kantona ostvario jedan dobar rezultat, da ima jedan direktan mandat u parlamentu federacije i da će u Domu naroda federacije imati povećani broj naših poslanika. Što se tiče odnosa u federaciji, moram da priznam da sam se tek u načelu to pratio. Ranije je već bilo poznato da slabi uticaj samog SDP-a i da da se moguće suočiti sa gubitkom, ali niko nije mogao računati da bi ovo moglo da se približi političkom debaklu u svakom slučaju. To je volja naroda. Ja ne mogu da kažem ništa drugo osim toga, kao i da je volja naroda što je Demokratska fronta to dobila takvu značajnu podršku, i vidim da u predstavničkom domu Bosne i Hercegovine ima 5 poslanika, što je značajno učešće naravno. I mislim da je jedan ogroman broj glasača SDP-a upravo pobjegao na tu stranu Demokratske fronte, i da u tom pogledu ta neka masa glasača, kada bi se objedinilo, gotovo da je ostala ista, ali u svakom slučaju, zašto se ranije došlo do rasipa između Komšića i Lagundžije, to je opet njihov politički odnos, njihov politički problem. Da li su dobro uradili ili nisu uradili, to će vrijeme pokazati. U svakom slučaju su činjenice činjenice. SDP nije dobio značajnu podršku. Rehabilitovana je uloga, odnosno značajnu podršku dobila Demokratska fronta. Treba računati sa Savezom za bolju budućnost gospodina Fahrudina Radončića, koji je dobio isto tako, koliko vidim u federaciji, značajnu podršku. Naravno, nesumnjivo da je izborni pobjednik u federaciji SDA. Evo, kako biste vi poredali prioritete buduće vlasti i na političkom i na ekonomskom planu, i konkretno slažete li se da samo jaka i stabilna Bosna i Hercegovina znači i jaku i stabilnu i Federaciju Bosne i Hercegovine i Republiku Srpsku? Ne slažem se. Ja naravno mislim da Republika Srpska može da bude stabilna i bez stabilne Bosne i Hercegovine. Ne bi se bavio floskulama tog tipa, šta je s čime povezan. Ali nisam protivnik da izgradimo dodatnu stabilnost u Bosni i Hercegovini, kao što sam na početku govorio. Dakle, mi nikada nismo rekli da smo protiv Dejtonske Bosne i Hercegovine i onoga što je nadležnost Bosne i Hercegovine napisana u Ustavu Bosne i Hercegovine, i nećemo naravno prihvatati ni u budućnosti nasilje koje je provodio Petrić, koje je provodio Ešdaun i drugi visoki predstavnici koji su ovdje donosili zakone, vršili političke pritiske, kršili procedure. I mislim da možemo mnoge stvari sa dosta racionalnosti da uvežemo. Mi smo protiv postojanja suda i tužilaštva na ovaj način, ali su on pokazali kao problem Bosne i Hercegovine na rješenje u Bosni i Hercegovini. I da nismo ni bježali od toga da recimo redefinišemo poziciju suda i tužilaštva, pa da čak i on ostanu u određenom obliku, ali da se bavi isključivo poslovima za koji Bosna i Hercegovina ima nadležnost i zakonodavstvom koji donosi iste nadležnosti, i ništa drugo. Što je bilo logično ako hoćemo stabilizaciju u Bosni i Hercegovini. Dakle, ja nisam bez predloga o tome kako trebalo to da stabilizuje. To što neko misli da njima pripada ta nadležnost na način kako je to propisao Volgan Petrić ili kasnije je potvrdio Pedi Ešdaun, to još uvijek ne znači da je dobro rješenje i da je rješenje u kome svi učestvujemo. Koliko znam, ni Hrvati nisu zadovoljni s takvim rješenjima.
trebali bi da sjedemo i kažemo ok, sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine na nivou Bosne i Hercegovine za pitanja zato što Bosna i Hercegovina ima nadležnosti, a ima ona izvorne nadležnosti i ustav. I u tom pogledu bi završili posao nemješanja u nadležnost pravosudnih institucija na nivou entiteta, kantona, gdje je izvorna ustavna nadležnost za određeno zakonodavstvo. Moglo bi da bude dio rješenja ako neko hoće. Naravno, to nije pitanje koje će sigurno izaći ovdje na najvažniji prioritet, ali jedno od važnijih pitanja svakako jeste. Dakle, što se tiče gore Bosne i Hercegovine, rekao sam već na početku da bi bilo dobro da riješi se ovo pitanje Sejdić-Finci i mehanizam koordinacije. I onda da uputimo zahtjev i aplikaciju za članstvo, odnosno za status u Evropu, i vjerujući da je Evropa, bez obzira što je doživjela promjenu sastava Europske komisije, da će održati prethodna data obećanja, da nakon rješavanja ta dva pitanja da će nam dati kandidatski status, i time bi se na neki način uvrstili ili bi eliminisali one zlurade primjedbe prema Bosni i Hercegovini, kako eto Bosna i Hercegovina, kasnije Srbija, Crna Gora su već davno otišli. Ne mislim ja da je to baš neka sreća ta Evropa. Pogledajte Hrvatsku koja se suočava sa svojom najvećom ekonomskom krizom od kad postoji. Naravno da je jedan od ključnih faktora za budućnost Hrvatske to što se nalazi u Evropskoj uniji i globalna rješenja Evropske unije će pomoći Hrvatskoj. Ali evo, put Hrvatske ka Evropskoj uniji, članstvo u Evropskoj uniji Hrvatske nije doprinjelo da Hrvatska izađe iz recesije. Tako i za Sloveniju i sa mnogim drugim. Dakle, ja ono što želim da kažem svima jeste, dajte da ovdje dogovorimo na koji način ćemo mi zaštititi cjelokupne interese u Bosni i Hercegovini i da onda zajednički nastupamo prema Evropa. Ne da Evropa nama ispostavlja zahtjeve koje ćemo mi samo ispunjavati. Moramo imati neke zahtjeve. Moramo zajednički odbiti ovaj zahtjev koji do Evrope ide vezano za to da Hrvatska ubacuje robe ovdje po CEFTA uslovima, znači bez carina. To pogađa svakog našeg proizvođača, bio on u Federaciji, bio u Republici Srpskoj ili bio ne znam nijak gdje, sve ove koji žive i rade u Bosni i Hercegovini. Dakle, morat ćemo se brže dogovarati, moramo uvesti prelemane za robe iz Evropske unije i drugih zemalja, za robe koje imaju visoke subvencije, koje uništavaju našu sposobnost da budemo konkurentni i naši proizvođači. A onda poslije ti isti iz Evrope, kad uruše naš ovdje ekonomski sistem, nam dođe ovdje i drže predavanje kako mi ne znamo držati realne proizvodnje. A recimo oni svojim proizvođačima mesa plaćaju subvenciju od 1 euro po prirastu kilograma, a onda to meso pošalju ovdje ili uvezu se u Bosnu i Hercegovinu, naravno sa tim stavkom od 1 euro, što bitno smanjuje komercijalnu cijenu proizvođača iz Evrope, a ubija našu proizvodnju ovdje mesa bilo koje vrste. Moramo zaštiti. Znači, za razliku ono, ako mi damo 10 centi podrške našim proizvođačima u Bosni i Hercegovini, a neko drugi daje 1 euro, onda 90 centi mora da plati na ulazu u Bosni i Hercegovini kako bismo sačuvali domaću proizvodnju. Ako ne sačuvamo domaću proizvodnju, mi nemamo šanse nikako. Onda svi ti veliki borci za Bosni i Hercegovini mogu da polože koplja. Nema ništa od Bosni i Hercegovini ako bude svak mataro pa i Evropsku uljenja s njom na koji način. Znači, ja hoću da se izgradi taj vrsta identiteta. Ako je ona moguća, ja sam spreman da u tom učestvujem. Ako nije moguće, naravno, mi ćemo graditi dalje svoj put. A to podrazumijeva, naravno, uvažavanje onoga što jeste Republika Srpska, njeni kapaciteti, njen ustav, njeni zakoni i njen položaj u okviru Bosne i Hercegovine. Ako dugoročno Bosna i Hercegovina ne može i ne pokaže sposobnost da može, da bude izgrađena na način da je stvar dogovora nas, onda izvinite, Republika Srpska mora da vodi računa o sebi i da traži svoj put. Često ste tijekom ovog razgovora spominjali ekonomiju i to je dobro. Vidi se da će vam ekonomija biti jedan od prioriteta. Gospodine Dodik, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme što ste govorili za Dnevnik TV1 i želim vam puno sreće u budućem radu i budućem mandatu. Hvala i vama i pozdravljam vaše gledalce. Molim lijepo.